U centru grada u blizini tramvaja u toku su tehnološki najzahtevniji radovi na zameni toplotnih cevi. Na više lokacije u gradu u ukupnoj dužini od 12,5 km biće zamenjeno 25 km cevi. Radovi su počeli pre prvomajskih praznika, bili usporeni zbog velikih padavina, a moraju biti završeni do početka grejne sezone. Osim na ovoj lokaciji, radovi se izvode na Radijalcu, Prozivci i kod bioskopa Jadran. Radove izvodi Štrabak sa svojim podizvođačima i ukupno 100 radnika, a radit će se na još 3 lokacije, ka zgradi SUP-a, kod autobuske stanice i kod bolnice. Nadležni ocenjuju da će nakon završetka radova Subotička toplana ostvariti velike uštede kroz smanjenje gubitaka toplotne energije u distributivnoj mreži. Pa vidite, nekad je sa starim ovim cevovodima, uzet ću tu fazu, imali ste gubitke na sat između 10 i 20 metara kubni po času. Pa je onda su ljudi u toplani kad su radili određene stvari, menjali pojedine delove, rešavali to na način, imali 12-13 kubika po času. Trenutno smo pre završetka ove faze imali gubitke nekih između 2 i 3 kubika na čas. Ekscesna neka kad je situacija, možda smo imali 3-4, ali kratko trajno. Sad planiramo da ti gubici budu svedeni na ispod metra kubnog. Pred izvođačima je veliki zadatak, pošto je zamena toplovoda prvobitno planirana da se uradi tokom 2 građevinske sezone, ali je zbog administrativnih razloga započeta i treba je okončati tokom ove građevinske sezone. Stručnjaci kažu da je Subotica i do sada imala najsavremeniji sistem daljinskog grejanja u Srbiji, a da će ovim radovima biti dodatno unapređen. Subotica i bez toga ima najsavremeniji sistem daljinskog grejanja u Srbiji, međutim to ne može biti izgovor da ne treba poboljšati i graditi i razvijati se dalje. Jeste i u buduće će Subotica imati tu kategoriju number one, što je sad po modi da se kaže. Radovi su finansirani preko kreditnog aranžmana Republike Srbije i Nemačke razvojne banke KfW. Ukupna vrednost aranžmana koji se odnosi na Suboticu vredan je 4,6 miliona evra, od čega vrednost zamene toplovoda iznosi 2,3 miliona, a ostatkom će biti finansirana zamena podstanica i dalja modernizacija sistema upravljanja same toplane.